falsifikuje nova srpska istorija. Drastičan primjer tog falsifikovanja novije srpske istorije je proglašavanje da se desio genocid u Srebrenici izmišljanjem da je tamo pogubljeno 7 ili 8 hiljada muslimanskih ratnih zarobljenika. Naravno, istina je sasvim drugačija. Ukupno je pronađeno 2,5 hiljade leševa, iako je cijeli teren pretražen, prekopan, spiskovi ustanovljeni, groblje organizovano, a pedantni istraživači su ustanovili da je od tih 2,5 hiljade leševa preko 800 ljudi koji su poginuli od 1992. do 1995. godine na muslimanskoj strani, a treba imati u vidu da je veliki broj muslimanskih vojnika poginuo u toku proboja i da je jedan deo izginuo u međusobnim sukobima samih muslimana. Kako je to svojevremeno obavešten holandski parlament, holandski oficiri na licu mesta su konstatovali da je zaista bio zločin. Ja ne sporim da se desio zločin, ali streljano je 1000 ratnih zarobljenika. Zločin je grozan, ali taj zločin nije genocid. Ali je ovdje smišljeno srpskom narodu nametnut žig genocidnosti, da bi onda automatski Međunarodni sud pravde preuzeo takvu kvalifikaciju u svojoj presudi. I smiješno je da se genocid desi na jednom malom mestu, u jednoj maloj opštini, jer zaštićena grupa bi mogli biti samo svi muslimani Bosne i Hercegovine, kojih je bilo 2.170.000, a ne zaštićena grupa samo muslimani Srebrenice. Ovdje je smišljeno zloupotrebljena zaštićena zona Ujedinjenih nacija da bude podvedena pod kvalifikaciju zaštićene grupe iz Konvencije o genocidu. Ta podvala je uspjela u zapadnom javnom mnijenju, a zahvaljujući ljudima meni sličnim ona nikada neće uspjeti u srpskom narodu.